Iako je predloženi dnevni red današnjeg zasjedanja bio relativno oskudan za BH parlamentarce, nikada nije problem da sebi naprave zanimljiv dan. Predložena je deklaracija o definisanju trase budućeg autoputa između Beograda i Sarajeva, a koja je izazvala raspravu između SDS-a i SNSD-a. Sukobljena mišljenja išla su od optužbi da je deklaracija predložena zbog ličnih interesa, pa je da je riječ o političkom povlađivanju, te da se krupne investicione odluke ne donose na bazi kvazi nacionalnih ciljeva. To znači koliko ljudi će koristiti taj budući izgrađeni put, koliko privrede će imati korist od te komunikacije, da li je rentabilnije graditi na ovom području ili na onom području, i to su sasvim normalni zahtjevi. Džaba se mi izjašnjamo ako međudržavno se to ne dogovori. I ovo je strogo, rekao bi, politikanstvo od jednog ozbiljnog posla. Kako istaknuto, trasa puta treba biti isplativa, ali i korisna za sve građane Bosne i Hercegovine i privrednike. Taj region, ajde tako kažemo, sjeveroistočne Bosne, negdje otprilike oko 750 do 800 hiljada stanovnika. To je, recimo, put Tuzla-Županja negdje preko 20, 22 hiljade automobila dnevno. To je najopterećeniji dio cestovne mreže u Bosni i Hercegovini. To je region koji ima najveći potencijal industrijski. Ja mislim da postoji dovoljno razloga koji upućuje na opravdanost jedne takve inicijative, i mislim da bi to bio autoput, odnosno brza cesta, koja bi bila najisplativija. Pojedini poslanici su se svojski potrudili da sjednica bude radna, pa su svojim zalaganjima proširili dnevni red. Naime, Damir Arnauti iz SBB-a zahtijevao je da se na dnevni red uvrsti tačka o nadzoru nad putovanjima ministra spoljnih poslova BiH Igora Crnatka. Posao drugih ministara vanjskih poslova puno većih, jačih zemalja u svijetu nije da putuju toliko koliko on putuje, prema tome on treba parlamentu objasniti šta je svrha i na kraju krajeva šta je za građane Bosne i Hercegovine cilj njegovih putovanja. Prema zvaničnim podacima resornog ministarstva, u prvih 10 mjeseci ove godine Crnatak je čak 44 puta putovao, a od toga su samo 4 posjete službene, jedna bilateralna, a ostale se odnose na učešća na konferencijama, forumima, otvaranje objekata i slično. Znamo da su vanjsko-politički ciljevi Bosne i Hercegovine, Evropska Unija i NATO savez. Bilo bi dobro da ministar odgovori i da znamo da li je u te svrhe putovao po svijetu i koliko je Bosna i Hercegovina bliža Evropskoj uniji, odnosno NATO savezu. Do napetosti u Bijeloj sali došlo je u trenutku kada je predsjedavajuća Borjana Krišto pokušala, iako nije precizno navedeno u poslovniku, da ograniči poslanike da komentaršu odgovore koje su dobile njihove kolege. Nakon toga sjednica je nakratko bila i prekinuta.